Dragi maturanti, dobar dan. Pred vama je materijal za sedmu sedmicu za predmet bankarsko poslovanje za odjeljenje četvrto, četiri, pet i sedam. Dužna sam jedno malo objašnjenje. U ovom momentu, kao što sam negdje i ranije rekla, gradivo bankarskog poslovanja se donekle, ako ne i sasvim, poklapa sa gradivom praktične nastave. A opet ste i regulaciju učili iz finansijskih tržišta, tako da će vam se možda učiniti da vam je ovaj materijal suvišan, ali pogledajte ga, pređite preko njega i vidjet ćete da se ipak u nekim stvarima razlikuje. Sve u svemu, bit će vam potreban za pripremanje stručnog ispita, jer, kao što znate, imate jedan set pitanja koja se tiču upravo berzanskog poslovanja. Definisali smo berzu kao visoko organizovano i specijalizovano tržište na kome se prema strogo utvrđenim pravilima trguje raznim finansijskim materijalom, robama i uslugama. Tako smo i berze podijelili na robne, uslužne i one berze gdje se trguje uglavnom finansijskim materijalima. Prema predmetu trgovine, kao što sam rekla, već eto, postoje berze hartije od vrijednosti gdje se trguje akcijama, obveznicama i ostalim vrijednosnim papirima, robne berze gdje se trguje robom, odnosno gotovim proizvodima i novčane berze gdje se trguje valutama. Prema tipu trgovanja berze dijelimo na klasične ili promptne berze. Promptno smo već rekli da znači odmah, znači odmah se plaća u gotovini i ugovor se izvršava odmah. Potom terminske berze gdje se sklapaju terminski ugovori, to jest ugovori da će se neki određeni posao i dogovor završiti u budućnosti, znači bit će izvršen u budućnosti prema naravno uslovima koji su utvrđeni tim terminskim ugovorom. S razvojem interneta sve više se osnivaju i koriste elektronske berze, tako da berza kao fizička lokacija pomalo gubi smisao. Negdje smo ranije napomenuli da na finansijskim tržištima, tj. Berzama, imamo subjekte sa viškom i subjekte sa manjkom sredstava. Bez dobro organizovanih finansijskih tržišta, subjekti sa viškom sredstava bi teško pronalazili one koji trebaju sredstva. Nalaženje dobre mogućnosti za ulaganje je često povezano sa velikim troškovima i gubitkom vremena. Također postoji vjerovatnoća da ćemo izgubiti novac ako smo ga pozajmili nekome o čijem poslovanju baš ništa ne znamo. Također možda smo zbog nedovoljne informisanosti propustili bolju investicionu mogućnost koja donosi veći prinos ili nosi manji rizik. Kao što vidite, ovdje sam navela nekoliko stvari koje će definitivno dobro organizovano berzansko poslovanje da preduprijedi, odnosno da će se berzansko trgovanje odvijati bez rizika. Također ovo isto što sam malo prije rekla važi i za subjekte koji traže novac. Teško je danas zamisliti situaciju u kojoj pojedinci ili finansijske institucije prikupljaju novac tako što traže zajmodavce izvan organizovanog finansijskog tržišta. Takvi zajmovi bi sigurno bili skuplji, a postoji mogućnost da se sredstva uopšte i ne pronađu. Zato se danas tržišta kapitala i depozita uglavnom vezuju za banke, a tržišta hartije od vrijednosti za berze. Na ovaj način se subjekti koji traže i nude sredstva međusobno povezuju, čime se smanjuju troškovi i naravno vrijeme se ne gubi. Kako se vrši prijavu članstvo na berzi? Prijem u članstvo berze se vrši na osnovu zahtjeva i dokumentacije propisane aktima berze. Berza je dužna primiti u članstvo brokersku kuću, odnosno ovlašćenu banku, ako ispunjavaju uslove za sticanje svojstva člana berze utvrđene njenim statutom. Berza ne smije povrijediti princip ravnopravnosti svojih članova. A svaki član je posebno dužan da se pridržava akata berze, da savjesno obavlja poslove na berzi, da ne zloupotrebljava informacije koje nisu dostupne svim članovima berze, da o prispjelom nalogu klijenta odmah obavijesti berzu, da pismeno obavijesti berzu o svakoj promjeni svojih ovlašćenja, prava, obaveza, odgovornosti u pravnom prometu, a posebno o promjenama koje se odnose na uslove na osnovu kojih je stekao članstvo u berzi. A potom on je dužan plaćati članarinu, proviziju od zaključenih poslova trgovine i druge naknade utvrđene cjenovnikom berze. Šta je predmet trgovanja na berzi? To je takav predmet koji mora biti tipiziran i standardizovan, znači mora se naći u onom obliku kao i svi ostali takvi materijali kako bi se mogao
na jedan korektan način razmenjivati. On jedino ako je standardizovan i tipiziran može biti lako zamenljiv, a trgovina njime je jednostavna, brza i efikasna. Ovo omogućava odsustvo predmeta trgovine sa mjesta na kojem se trguje. Znači, doslovno se može trgovati ukoliko roba, odnosno finansijski materijal, odnosno neka druga vrsta zamenljivog proizvoda je tipizirana. Znači, nije apsolutno potrebno da bude tu, dovoljno je da subjekti koji učestvuju u poslovanju se dogovore oko količine, cijene, načina isporuke i tako dalje. Trgovina se odvija po posebnim pravilima berze koje obično potvrdi država. Na berzi se samo zaključuju poslovi dok se isporuke i plaćanja odvijaju van berze. Pravila trgovanja na berzi izrasla su iz običajnog trgovačkog prava i nastajala su zajedno sa postupnim nastankom berze tokom razvoja tržišta. Pravila na berzi imaju dvostruku funkciju. Prvo da osiguraju standardizaciju predmeta trgovine i samih pravila trgovanja i na kraju da pruže zaštitu svim učesnicima na berzi. Kako se reguliše poslovanje berze? Pa finansijska tržišta se u velikoj mjeri oslanjaju na samoregulaciju koju sprovode učesnici na tržištu, koja se sastoji u poštovanju vlastitih pravila poslovanja i etičkih kodeksa. Važnost dobre regulacije se posebno odnosi na institucije koje igraju ulogu posrednika na finansijskim tržištima, brokeri, dileri, banke, investicioni fondovi, s obzirom da oni ulažu novac svojih klijenata u razne finansijske instrumente. Naravno, izvinjavam se, dileri rade u svoje ime za svoj račun, tako da možda ne bi mogli baš da potpadnu pod ovu grupu učesnika na berzi. Stoga se finansijska tržišta regulišu od strane državnih regulatornih agencija. Cilj regulacije je sprečavanje zloupotreba sredstava klijenata od strane finansijskih posrednika. Tržište bi moglo i samo da se izbori sa nesavisnim pojedincima, jer se za prevare sazna prije ili kasnije. Problem je u vremenu koje je potrebno da tržište otkrije ko su prevaranti, te šteti koja se nanese za vrijeme dok se to ne otkrije. Slobodan ulazak nesavisnih posrednika bi mogao i potpuno uništiti povjerenje u finansijsko tržište. Da vidimo na što se svodi državna regulacija. Država propisuje potrebne uslove za rad i pravila poslovanja finansijskih posrednika, te izdavanje i oduzimanje dozvola za rad, potom kontinuirani nadzor nad poslovanjem finansijskih posrednika, propisivanje procedura za izdavanje finansijskih instrumenata, kao i naknadnih obaveza izdavalaca u pogledu objavljivanja informacija, sprečavanje korišćenja povlašćenih informacija i drugih oblika manipulacija u trgovanju, a potom i zaštitu prava manjinskih akcionara u preduzećima gdje već veći akcionari pokušavaju steći značajno ili većinsko učešće u kapitalu, odnosno ukoliko žele da preuzmu akcionarska društva. Najveći dio pomenutih nadležnosti u pogledu regulacije finansijskih tržišta u Crnoj Gori sprovodi se putem Komisije za tržište kapitala. Napominjem da se Komisija za tržište kapitala unazad nekoliko godina zvala Komisijom za hartije od vrijednosti. Ona danas ima to ime i nadam se da ste bili u prilici da zajedno sa nama, predmetnim profesorima, i posjetite Komisiju za tržište kapitala. Ako jeste, onda ste dobili ove informacije o njoj. Ako nijeste, treba reći za nju da je to zakonom ustanovljeno nezavisno regulatorno tijelo osnovano radi uređenja i nadzora izdavanja hartija od vrijednosti i njihove trgovine u skladu sa međunarodnim pravilima i principima. Međunarodne organizacije, Komisija za hartije od vrijednosti, pravni okvir Evropske unije u ovoj oblasti i pravila Evropskog nadležnog organa za financije, odnosno za hartije od vrijednosti i tržišta, su, da kažem, uskladile, odnosno priznale rad Komisije za hartije od vrijednosti, smatrajući da je ona uskladila rad sa svim ovim pomenutim organizacijama.
Šta još reći o komisiji? Ona se zalaže za ostvarivanje vizije moderne regulacije tržišta kapitala sa precizno definisanim ciljevima, a to su postizanje poštenog, efikasnog i transparentnog tržišta kapitala u cilju zaštite investitora u hartije od vrijednosti i smanjenje sistemskog rizika, potom regulisanje emisije hartija od vrijednosti i poslovanje sa tim hartijama, vršenje nadzorne funkcije na tržištem kapitala, edukacije učesnika na tržištu kapitala, informisanje javnosti o trendovima i razvoju tržišta kapitala, kao i na kraju razvoj internih strateških kapaciteta i organizacione efikasnosti. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i još jednom napominjem da ovu prezentaciju iskoristite za sva tri stručna predmeta koja imate: bankarsko poslovanje, praktična nastava i finansijska tržišta. Hvala još jednom.